Listen. Drugi timski. Pet,
Dispunem bonus, četvrti faul. Thank you.
Thank you.
upravo. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Ne, za to su i napravio, pa sam... Da li ovo? Što je još dobro, je ovo što je njihoj ekipa. Da su njih pogledali gdje. Ne, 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 ne. Thank you.
Thank you.
Thank you.